Islamske banke većinom su transakcijama se samo bave. Kupi kuću, prodaj, jel to halal, nije. Na to se sve svodi. Isto kao što i halal ekonomija se samo svodi na kupi halal meso, transakcioni. Potrošački gledamo. Ne gledamo ko proizvodi to. 5 država koje najviše izvoze halal meso nisu uopšte muslimanski. Prvi je Brazil, druga Australija i tako dalje. Znači naš izvještaj kad mjeri danas halal ekonomiju, mjeri koliko smo mesa pojeli, koliko smo kupili kuća, nečega koje neko drugi proizvodi. Nemamo znači na ovoj strani proizvođačkoj, ekonomskoj sebi. Vidimo se samo čisto neko ko konzumira to. To predstavlja jedan strateški problem za muslimane. Nakon što je poslanik alejselam u Meki bojkotovan ekonomski, oni traže spas u Medini. U Medini nakon džamije čaršija se osniva, mjesto gdje se biznis vodi. Abdurrahman ibn Auf, on pita gdje je ovdje mjesto biznisa, gdje je ovdje mjesto gdje se posluje. Ta čaršija u Medini postaje izvor snage muslimana i centar njihovog društva.